naš Sabahudin Baho, Topal Večirević koji nas javlja iz Berlina. Zdravo Baho. Zdravo Senad, kakav gost, pa mi smo prije svega prijatelji i saradnici tolike godine. Kako ste vi, gospodine Baho? Dobro, jeste li dobro vi, gospodine Baho? Pa nije ko vama, ali dobro. Dakle, Baho nam je gost jer je još uvijek na Evropskom prvenstvu u košarci. Svašta se tamo dešavalo? Svašta se dešavalo u ovome? Favoriti popadali, pobjeđuju, neki Poljaci igraju košarku, mislim, šta je ovo? Pa Senade, svi igraju košarku. Ti se dobro sjećaš, mi smo još 1993. godine na televiziji Bosne i Hercegovine radili Evropsko prvenstvo kad je naša zemlja uzela 8. mjesto. I to je i do dan danas najveći uspjeh reprezentacije i treba napomenuti da je tada najbolji strelac Evropskog prvenstva bio Sabahudin Bilalović. Rahmetli, dakle, on je upisao jednu od istorija košarke evropske. Vidiš, to ljudi zaborave, čovječe. To se zaboravi. A među pet igrača koji su postigli preko 40 poena spada i Nenad Marković, koji je 1997. u Gironi, Badaloni i Barceloni, kad smo igrali sa Latvijom za 15. mjesto, postigao 40 poena. Dakle, sad je tek Luka Dončić srušio rekord Dirka Novickog, postigao je 47 poena, a Dirk Novicki je držao rekord 43. Tek toliko da malo podsjetimo gledalce, ovo prvenstvo je zaista fenomenalno, igra najveći broj NBA igrača do sada, ikada na evropskim prvenstvima, igra najveći broj igrača iz Eurolige i po mnogim su jednoglasni da je ovo najbolje evropsko prvenstvo možda ikada. Meni je 11. prvenstvo koje pratim ili kao navijač ili kao novinar i odgovorno tvrdim da i organizacija i sve ostalo je na jednom ogromnoj visini. Ja često kažem da ova velika takmičenja, na primjer kad je fudbal treba dati Englezima i Njemcima, a kad je košarka ovako Njemcima, ne znam, da, organizatorima pravi. Špancima i tako dalje. Ono što nama zanimljivo, sigurno i svi očekuju to, bio si s našim igračima, imali su nevjerovatne padove i nevjerovatne uspjehe, imali su i situacije zamalo i to. Ja znam da ste emotivno njima pristupao i osjeti se i vidi se i sve, ali objasni nam šta je s njima. Ponosan sam na tu reprezentaciju. Yeah. Ovo je reprezentacija koja, ovo je 10. nastup na evropskim prvenstvima. Nijedna naša selekcija u bilo kom sportu nema više nastupa na evropskim prvenstvima kao košarkaška reprezentacija. Dakle, 10 puta smo igrali na evropskim prvenstvima. Ponosan sam, nijednu utakmicu se nisu predali. Bacali su se na glavu od prve utakmice. I ono što je tebi sigurno zanimljivo i našim gledalcima, sutra finali igra Francuska. Pa eto, mi smo je dobili u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo na Skenderiji, a pobjedili smo i Sloveniju još uvijek. A to te pitam i to sam prokomentarisao. Kako uoči prvenstva mlatnemo Francuze kući, a na prvenstvu Slovence tamo, a glavni su favoriti jedni, jesu najbolji neposrednjemovi koji su u finalu. Mislim, drugo koji je u finalu. Ali kako nam se desi da najjačeg zveknemo, a sa manje... Je to nešto u glavi, je to psiha? Možeš misliti kako se osjeća Slovenija koja je ispala od Poljske, a da bi tu Poljsku razmontirala Francuska 40 razlike u polufinalu. Dakle, to je... Možeš misliti kako se oni osjećaju. Dakle, prepuno iznenađenja. Srbija koja je bila glavni favorit zaista i po rosteru i po svemu, je ispala od Italije koja je košarkaški naravno moćna, ali nije izgledala moćna tako kad je Srbija u pitanju. Međutim, ona je crna mačka, to sam rekao u prvom izvještaju, ona je crna mačka postala Srbiji još prošle godine kada su ih u Beogradu na kvalifikacionom turniru izbacili da ne idu na olimpijske igre. Ovdje je Srbija ušla kao favorit. Poceko, trener italijanske reprezentacije, imao svoj show. Show koji je završio sa 3 tehničke greške, 2 za klupu i jednu za njega, automatski izbacivanje. I to je izgleda još više motivisalo Italijane koji su odigrali najbolju utakmicu u posljednjih nekoliko godina i izbacili nedodirljivu Srbiju. Dakle, šampionat je prepun iznenađenja što se tiče Bosne i Hercegovine. U startu smo pobijedili Mađarsku, prva utakmica jako, jako važna. Držali smo se sjajno i sa Njemačkom. S Njemačkom prvo poluvrijeme sjajno je bilo, u drugom... Dakle, zašto zastanu? Zašto se...
se prepadnu nečega? Razgovaraš ti s njima? Ima nekoliko razloga, ja bih dao ovdje više pluseva. Prvo, kasno su se okupili. Drugo, došlo je do smjene trenera mjesec, bukvalno dana, pred Evropsko prvenstvo. Ljudi su navikli na nešto drugačije, vjerovatno, treninge i sistem rada kod Bosnića nego kod Aca Bečragića, koji se pokazao kao dobar, zajedno sa Abasom i sa Firićem. Moram reći da su se pokazali kao vrlo, vrlo, vrlo dobri na ovom šampionatu. Pa smo onda pobijedili Sloveniju i izgubili dvije. Slovenci, to je bilo veliko iznenađenje i u dvorani za sviju. Svi su nam čestitali. Lijepo se u tim momentima, lijepo je bilo biti Bosanac, jer Slovenija je igrala tu utakmicu, moram ti reći, od prve do zadnje minute, punom snagom. Da, ginuli, emotivni bili, Dončić psovao, mora da psuje, ušao u taj film, pa normalno to je sve. Tako je. Međutim, Bosna i Hercegovina ima dva svjetska igrača. I danas vi, već kad imate jednog NBA igrača kao što je Nurkić i jednog igrača koji igra u Realu kao što je Musa, uz ove igrače koji su tu već dugo zajedno kao Atić, Gegić, kapiten Halilović, to je već jedna respektabilna reprezentacija uz Robertsona koji se pokazao kao dobro pojačanje. Prema tome, svi tvrde da je Bosna i Hercegovina bila u bilo kojoj drugoj grupi da bi se plasirala u osminu finala, pa možda čak i četvrtfinal. Lijepo, naša je grupa smrti bila, baš je to bilo. Jer evo sutra igra finalista Francuska, do duše Francuska igra finale. Niko racionalno ne može da kaže zašto je Francuska u finalu jednostavno. Maki, gdje si Maki? A ti vidiš Maki. Da veće, bako. A je, htjeli smo da te iznenadimo. Evo dvije legende sportskog... Dobro veće, legendo. Sad ja i Maki možemo do ujutru pričati o sportu, tako da ne znam kako ćeš. A ja mogu izaći na pauzu, mogu ja? Šeće, mogu ja odmah, bako. Dva, tri pitanja. A koliko imate, 5 minuta? 2-3 minute, 2 pitanja za bako, please. A mogu da izaći? Pa ne, ostani da nas slušaš. Bako, please, gigante, zanima me, pošto ste mnogo pričali o našoj reprezentaciji, bio si tu na licu mesta. Kako su Litvanci, kojima je košarka religija, doživjeli ovo rano ispadanje? Interesantno, odlučili su da ne smene selektora i opet su rekli decidirano da ne žele stranca. Bio si tu na licu mesta, pa kako gledaš na Litvance? Ne, super si postavio. Prvo, Litvanija je još jednom pokazala da je zemlja košarke. Dakle, Bosanaca puno radi i živi u Njemačkoj. Bilo nas je, mogu reći, u Kelnu, u jednoj najljepših sala na svijetu. Bilo nas je, ja mislim da smo bili po posjećenosti drugi. Ali iz Litvanije je, vjerovali ili ne, doputovalo 9000 ljudi organizovano da prati. Nisu oni tako bogata zemlja koliko oni vole košarku. Oni su se nama zamjerili protiv Francuske jer su otvoreno navijali za Francusku. Tako da je tu bilo mali ovakvog problema. Međutim, to je zemlja košarke, oni najviše vole košarku, znaš sam da u fudbalu oni, to su manje više prazni stadion, nemaju nikakvu skoro tradiciju. I naše mušterije u kvalifikacijama. Pa ne, oni su čak, kad gledamo ove velike reprezentacije, Bosna i Hercegovina je znala pobijeti Litvaniju u različitim decenijama, tako da kažem, i u ovim seniorskoj kategoriji, a i ona zlatna kad smo postali kadetski prvaci Europe, isto bila protiv Litvanije u Litvaniji. Tako da oni su ovo doživjeli kao poraz. Oni su došli sa velikim ambicijama, svjesni da je grupa teška, doživjeli 3 uzastopna poraza i onda se vadili nad Mađarskom i, nažalost, protiv Bosne i Hercegovine. Dalje su zaustavljeni od Španije. Španija koja je došla bez 7-8 najboljih igrača, potpuna smjena generacije i taj poraz je skroz dotukao, otišli su razočarani i smatraju da ovo prvenstvo jednostavno nisu ispunili cilj. Kao što smatraju i Slovenci, i Dončić koji je u jednoj izjavi koja je možda previše gruba, čak i za njega samog, rekao da on smatra da je on glavni krivac što Slovenije nije uspjela da ide dalje. Bako, dakle, iznenađenja su... A Bako, imam još ovo pitanje. Pazi, svi su pričali, Bako, kao da su iznenađenja i tako dalje, ali ipak na kraju, ipak finale 2 gigante, jel tako? Ipak na kraju dana Španija, Francuska. Pa ja kažem, onaj medalje uzima onaj ko je naučio. Znaš, tu prije svega mislim na Španiju, koja je inače ovo ljeto jedan frapantan podatak, igrala već 8 finala u 15, u 16, u 17, u 18, u 20 u ženskim i muškim kategorijama i ovo će im biti 9. finale u 3 mjeseca u svim kategorijama. Do sada su osvojili 3 zlata i 5 srebrnih medalja, očekuju 4. zlato. Rudi Fernandez, koga pratimo 16-17 godina na svim takmičenjima,
Sa druge strane, Francuska, ja kažem, niko racionalno ne može objasniti šta je uradio Čedi Osman, propustio dva bacanja, ili šta su uradili Italijani. To pita je moju majku za Čedi Osmana, koja je teško podnela ispadanje Turske zbog Čedi Osmana protiv Francuske. Pa, znaš da je on i protiv Amerike ispustio onu podnelu. Jeste. Tako da je nevjerovatno. Ne da nam Sena da pričamo, bako, kad se vratiš. Možete samo brže, dinamičnije. E, bako, ajde još jedno. Molim te, ova opšta priča, Janis u Grčkoj, Luka u Sloveniji, Nikola kod Srbije, niko nije dospeo do polufinala. I molim te tu, da li si primetio, ja sam pričao s kolegama u Srbiji, da li ti se čini da je možda malo Srbija bila i suviše prepotentna u javnosti? Ja sam pričajući s ljudima, oni su okačili medalju oko vrata. Da li misliš da to malo i nije sportski i da im se vratilo oko bumerang? Ne, od prvog minuta su oni proglašeni ovdje kao favoriti. Oni su sebe vidjeli u finalu. Ali oni sebe. I Pešić je to govorio i to je bila omča oko vrata igračima. Međutim, na samoj utakmici protiv Italije u kojoj je Srbija sjajno ušla, došlo je do nevjerovatnog pada u igri i to odsustvo Jokića od 8 minuta jednostavno je na kraju presudilo uz Italiju koja je odigrala fantastičnu utakmicu. Sve su pogađali. Ali je ipak svako Italija pokazala i protiv Francuske da to protiv Srbije nije bio slučajan dan. Sam si rekao da su oni tradicionalna ekipa. Mi stariji bar znamo da ih cenimo u košarci, naravno. Tako je, evo, ja sam čestito Dini Menegenu, sjećaš ga se. Jesi on sa Kićom tuku onda? Da, ja sam Kićom se tuku i sa Mokom kad su bježali gore. Kad je neko uzimo makaze isto. Jeste. Pa dobro, Srbija ja mislim, sigurno najjača reprezentacija uz Francusku. Jer Francuska igra fenomenalnu odbranu, fizički su potpuno dominantni. Međutim, oni su se nudili i Bosni. Ne zaboravi da su i Mađarsku dobili samo dva razlike, i ne bi me čudilo da na kraju naravno osvoje možda čak i zlatnu medalju i radujem se tom finalu. To su reprezentacije koje su prije nego što će Slovenija 2017. postati prvak Evrope na posljednja četiri prvenstva uzeli četiri zlata. Prema tome, objektivno, Francuska ima više igrača nego Bosna i Hercegovina stanovnika. U Španiji znamo ko egzistira i kakvi igrači. Super finale za kraj ovog malo dužeg spektakla koji je umorio mnoge od 19 dana. Tu sam. Bako, je li Ergi Natama najharizmatičniji trener u košarci? Pa 100%. Ili ga Poceko stiže? Slušaj, Poceko je lud, bio je blizu meni, imam jedan snimak nevjerovatan. On je potpuno lud, malo i teatralan, naravno, ali Ataman je svojstven doživio je katastrofalno ovo prvo što je bio tamo u Gruziji, rekao gdje ste nas ovo poslali, a Bosna je bila u Kelnu, tako da je Bosanci su došli na svoje, niko nije bio tužan. I hoću još jednom da to podcrtam, da je zaista biti Bosanac bilo posebno u tim trenucima, koliko ti ljudi vole Bosnu i Hercegovinu, dolazili su iz svih krajeva svijeta, niko nije zviždao, svi su navijali kad smo pobijedili, kad smo gubili. Prema tome, nama nažalost uvijek malo fali da se napijemo te vode. Hajde, idemo sad u kvalifikacije, još imamo šanse, igramo sa Mađarskom dva puta, ali tako sa Crnom Gorom, pa ćemo se u novembru koncentrirati na to, još nije sve izgubljeno. Tako je, to bi bilo to. Hvala vam što smo se vidjeli, čuli hvala nakon duže vremena. Nema na čemu. Hvala. Hoće biti malo za Francuze sutra. Ja sam za Španiju. Sretno, bako. Prijatno. Hvala, bako. Super vas dvojica komunicirati. Da, pa radili su mi zajedno Atletiku, baba. Na fejsu, pa gdje ćete raditi nego na fejsu? Pa na fejsu kad Jamel tukao svoju medalju. Moram vas opet spojiti kad se toliko volite. Ma mislim da je ovo bako čuo, nadam se. Marija Mijajlović i Saba Hodin, Topla Bečirić, zajedno uživo na fejsu. Sad idemo dalje. Jesi ti obukao moju košulju? Jesam. I sad moja košulja ovdje ima neke fibre dužna, ima neko iskupčenje. Nemoj tako, ba se lepo ispričali. Ja i ovdje ima iskupčenje. Ja sam samo htio da kažem šefe da... Isle moje menđuše stavio? Ne, nije. Treba Fatima da mi da još jedne, obećala mi. Prstenje moje, jel? Ne, po ovo dobro, prstenje sa svih strana. O sportu i već dva dana kod tebe na televiziji. To je moja košulja.
Jeste, ali ne vraća ne sad kad budemo odšli gore. Sad ćemo sad pet, ne, sad, da, da, pet brojeva je veća nego što je. Ako si mi rekao se ne vraćam za Beograd, ostanem onda. Neću.